Zaista je tako. Djevojke iz ženskog fudbalskog kluba Sloga prvu takmičarsku sezonu u prvoj ligi Republike Srpske otvorile su sa 2 pobjede. Sa 3:1 slavile su u Rogatici protiv Mladosti, dok su na domaćem terenu savladale BSK Spartak iz Banja Luke sa 1:0. Trenutno prve na tabeli, djevojke iz Sloge kažu da im uspješan početak sezone daje snagu i motiv za naredna takmičenja. Naredni protivnik im je Sloga iz Srpca. Jako mi puno znači ove 2 pobjede i nadam se da ćemo nastaviti ovako u ovom tempu. Jedna sam od najredovnijih koje dolaze i svakako najveća podrška mi je djed koji me dovozi iz Gradine. Radimo 2 puta sedmično, u 2 termina imamo treninge, cure su jako organizovane, vrijedne, tako da ovom prilikom pozivam sve djevojke koje su zainteresovane da nam se priključi i da nas podrže. 4 igračice iz Sanskog mosta, Banja Luke i Gradiške pojačale su ekipu Sloge, koja je, sudeći po rezultatima, prvi favorit za osvajanje prve lige Republike Srpske. Vjerujem, u nje imaju kvalitet, znači, baziram se na mladost i iskustvo, znači, nemam šta drugo reći, eto, za 5. kolo derbi u Prijedoru, pa pozivam sve navijače da dođu da podrže djevojke protiv gradskog rivala ŽFK Prijedor. Iako je osnovan prije godinu dana, ženski fudbalski klub Sloga broji oko 50 članica. Marljivo rade i treniraju, a dobar rezultat je tu, jer kako vole da kažu, djevojke ostavljaju srce na terenu. Velika zainteresanost vlada među djevojčicama, imamo treninge 2 do 3 puta sedmično, prilagođavamo se školskim obavezama, ujutro i popodne s treninzi, malo je nama trenerima naporno, ali kad se nešto voli nije teško. Kako bi opstale u takmičarskoj sezoni, pored dobrih rezultata, bit će potrebna i veća finansijska sredstva. U ovom klubu ističu da će se za pomoć obratiti i gradskoj upravi Prijedor. Ovim djevojkama možete pomoći i vi kupovinom članske karte, baš kao što je to učinila i naša medijska kuća, koja je od prije nekoliko dana podrška ženskom fudbalskom klubu Sloga.